Zamenik predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka Samir Tandir čestitao je premijeru Vučiću i svim ministrima na izboru, naglasivši da ta stranka daje punu podršku ekspozeu koji je premijer nedavno iznio. Tandir je istakao da pozdravlja najavu premijera Vučića da će u politici Beograda prema Sandžaku doći do promjena, te da očekuju da do njih dođe u što kraćem periodu. Mi želimo da vjerujemo i vjerujemo mu, jer sve ono što je do sada obećao je ispunio. Tandir je posebno skrenuo pažnju na izjave poslanika Sulejmana Ugljanina u Skupštini Republike Srbije, u kojima optužuje aktuelnog ministra Rasima Ljajića i vladu da je diskriminatorska.